Đoković konačno dobio i krunu. Moćna objava Australian Opena, Novak je najbolji svih vremena. Održan je žreb za Australian Open, srpski teniseri, predvođeni Novakom Đokovićem, saznali su svoje protivnike. A nedugo nakon toga, ovaj turnir se poklonio najboljem teniseru svih vremena. Đoković je Grand Slam u Melbourneu osvajao 10 puta i to tako što nijednom nije poražen u finalu, a za teniskog goata proglasili su ga i organizatori. Novaka su u jednoj od posljednjih objava nazvali najboljim svih vremena, stavili su mu i krunu na glavu u kratkom vidu u kom su prikazani emotivni trenuci sa prošlogodišnjeg Australian Opena. Đoković se već neko vreme nalazi u Australiji, gdje vredno radi, nakon učešća na United Cupu sa reprezentacijom Srbije. Na posljednjem treningu je bio odlično raspoložen. Objektiv kamere je uhvatio rvački momenat, ali i susret sa dobrom prijateljicom Arinom Sabalenkom, prošlosezonskom šampionkom ženske konkurencije.